Vlada Republike Srbije je februara 2020. godine usvojila ovu strategiju, tako da usvajanjem ove strategije Republika Srbija je pokazala da je spremna da krene sa rešavanjem svih pitanja vezanih za ekonomske migracije. Krajnji cilj ove strategije je bio da se uspori odlazak naših građana u inostranstvo, zatim da se ostvari jedna dobra veza sa dijasporom, potom da se uspostavi adekvatno upravljanje ekonomskim migracijama, takođe da se jačaju kapaciteti koji se odnose na zaustavljanje odlaska visokostručnog i visokoobrazovanog kadra iz naše zemlje, takođe da se jačaju kapaciteti po pitanju privlačenja visokoobrazovanog i visokostručnog kadra iz inostranstva i takođe ono što je od važnosti, to je da se obezbede svi uslovi, mislim na poslovne i privredne uslove za dolazak stranaca bez obzira na njihov stepen obrazovanja. Strategija sadrži sve najbitnije elemente koji se odnose kako na unutrašnje međunarodne migracije i daje smernice, okvir, pravce, definisane aktivnosti u kojima treba da ide naše društvo kako bi se obezbedili što kvalitetniji i bolji podaci koji se odnose na migracije stanovništva. Praćenje migracijonih tokova izazov za sve zemlje je to karakteristika trenutnog savremenog društva. Uglavnom sve zemlje se susreću sa tim izazovom. Nekima je to pozitivna komponenta koja utiče na razbroj stanovnika, a one koje gube stanovništvo svakako negativna komponenta koja će pre svega imati uticaj na ekonomski rast i razvoj zemlje i demografski rast i razvoj jedne zemlje. Fenomen migracije je veoma kompleksan i treba ga posmatrati iz različitih uglova. A ono što je važno za ovu strategiju, što migracije posmatra iz ugla razvoja. Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ podržala je usvajanje strategije ekonomskim migracijama u Republici Srbiji kao i pripadajućeg akcionog plana u okviru programa Migracije i dijaspora. Globalni program Migracije i dijaspora se sprovodi širom sveta u 22 zemlje, tako i u Srbiji, i finansiran je od strane Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomski razvoj i saradnju. Usvajanjem jednog ovakvog strateškog okvira, partneri nacionalni u Srbiji su pokazali spremnost da se na adekvatan način iskoriste pozitivne efekte regularnih migracija, kao i uključivanja dijaspore u društveni razvoj naše zemlje. Ako govorimo o međunarodnim okvirima, program Migracije i dijaspora se svakako vodi ciljevima održivog razvoja koji su definisani u Agendi 2030 Ujedinjenih nacija. Izuzetno važan je međunarodni okvir, to je globalni sporazum o uređenim, sigurnim i zakonitim migracijama koji u potpunosti, da kažem, adresira istu tematiku kao i strategije koja je u Srbiji usvojena. Strategija koja je otvorena za jednu vrstu dijaloga je takođe i nama mogućnost da mi iskažemo neko svoje mišljenje, ali isto tako i da razumemo očekivanja koje mogu da postoje sa jedne i sa druge strane. Ipak je vrlo važno razumeti šta je Srbija u mogućnosti da ponudi nekome ko živi u inostranstvu, a isto tako neko ko živi van Srbije da razume šta je to, koji su glavni prioriteti na što bi trebali da se fokusiraju, a da nemaju možda neka nerealna očekivanja da će država sve za njih uraditi samo zato što oni žive van zemlje i potrebna im je pomoć na neki način. Zbog toga bi zadatak institucija Matice trebalo da bude da uoče realnosti dijaspore u kojoj živi, da migracije shvate kao normalu, da potom ustanove kontakt s fragmentima te dijaspore, da ustanove institucionalnu saradnju i da taj odnos održavaju i zalivaju. Dok nemamo u Matici
profesionalne institucije koje se bave dijasporom, dakle ni naučno, ni ekonomski, ni istorijski, dakle dokumentarno, dakle radi se definitivno o tome da ako nemamo, ako se tamo samo proizvoljno s vremena na vreme održe neke dani dijaspore i slično, to nije kontinuirani rad, to je proklamativno, to se odnosi samo na televizijske kamere u Srbiji, a dijaspora o tome ništa neće da sazna i neće za nju imati nikakvog efekta. Ono što je problem svakako u Republici Srbiji, nažalost, što ne postoji pouzdani, odnosno statistički podaci koji broj naših građana odlazi i koliki je broj građana Republike Srbije u zemljama kojeg su pola starosti stručne spreme. I zato je tu neophodna ta saradnja, odnosno povezivanje institucija između zemalja, a tu smo svakako i kroz strategiju i akcioni plan prepoznali veoma bitnu funkciju, ulogu dijaspore, gde možemo da koristimo potencijal dijaspore. Oblast ekonomskih migracija je dosta široka oblast. To je oblast koju je Vlada Republike Srbije prepoznala od opšteg interesa i kada govorimo o strategiji o ekonomskim migracijama, u pitanju je jedna međusektorska strategija gde zahteva saradnju velikog broja ministarstava, institucija i drugih organa. Mi smo kroz akcioni plan kao jedno od mera da bi mogli da što bolje sarađujemo i naše ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja koje treba da koordinira, predvideli formiranje jedne radne grupe. Radna grupa koja će u stvari pratiti sprovođenje, odnosno realizaciju strategije. Predstavnici te radne grupe su predstavnici institucija, odnosno predstavnici nosioca pojedinih mera koji će biti zaduženi za dalje izveštavanje, implementaciju strategije.